Promocijom knjige Djetinjstvo jednog vremena autorice Elmire Helač-Mekić sutra će početi međunarodna manifestacija Mostarsko ljeto. I ovaj roman će biti promovisan u istom danu na tri lokacije, Kulturni centar Sjever, Narodno pozorište Mostar i Dom kulture Blaga, i očekujem da će prisustvovati promociji između 750 i 800 učenika. To između ostalih na samom početku manifestacije samostalna likovna izložba pod nazivom Ipak svitanje našeg mostarskog akademskog slikara profesora doktora Salke Peze. U organizaciji ovogodišnjeg Mostarskog ljeta uključeno je 5 institucija, Narodno pozorište i pozorište Lutaka, Narodna biblioteka, Muzej Hercegovine i Centar za kulturu. Imaćemo priliku na Mostarskom ljetu pogledati predstavu Bog pokolja pozorišta mladih iz Sarajeva u režiji Admira Glamočaka, zatim predstavu Prah iz Centra za kulturu opštine Stari grad, Sarajevo, i predstavu Narodnog pozorišta u Mostaru, Heroj nacije. Muzej Hercegovine na tom fonu, znači već ponedjeljak, priprema izložbu zajedno sa Nacionalnom i univerzitetskom bibliotekom, izložbu štampe, tačnije 12 novina s kraja 19. i početka 20. stoljeća, vezano za Mostar i Hercegovinu. Umjetnici iz cijele Bosne i Hercegovine i zemalja okruženja predstavit će se na ovogodišnjem Mostarskom ljetu, koje će trajati do kraja kolovoza.